Dela apostolska, 9. glava. Savlovo obraćenje. A Savle još uvijek ispunjen pretnjom i ubistvom protiv gospodnjih učenika, pristupi prvosvešteniku, pa izmoli od njega pisma za sinagoge u Damasku. Ako nađe neke pristalice ove nauke, ljude i žene, da ih svezane dovede u Jerusalim. Ali kada se putujući približavao Damasku, obasija ga odjednom svetlo sa neba, te pade na zemlju i ču glas kako mu govori: Savle, Savle, zašto me goniš? On pak reče: Ko si, Gospode? A on: Ja sam Isus, koga goniš, nego ustani i uđi u grad i kazat će ti se šta treba da činiš. A njegovi saputnici stajahu nemi, jer su glas slušali, ali nikoga nisu videli. Tada Savle usta sa zemlje, iako su mu obe oči bile otvorene, nije ništa video. Na toga uzeše za ruku i odvedoše u Damask. 3 dana je bio slep i nije jeo niti pio. A u Damasku beše jedan učenik po imenu Ananija. Njemu reče Gospod u viđenju: Ananija. A on reče: Evo me, Gospode. Gospod pak njemu: Ustani i idi u ulicu koja se zove Prava, pa potraži u Judinoj kući Taršanina po imenu Savla, jer vidi, on se moli Bogu. I Savle u viđenju ugleda čovjeka po imenu Ananiju, gde uđe i stavi ruke na njega da progleda. Ananija pak odgovori: Gospode, čuo sam od mnogih za toga čovjeka, kolika zla je počinio tvojim svetima u Jerusalimu. Pa i ovdje ima ovlašćenje od prvosveštenika da sveže sve koji priznaju tvoje ime. Na to mu Gospod reče: Idi, jer mi je on izabrano oruđe, da iznese moje ime pred mnogobošce i kraljeve i sinove Izraeljeve, ja ću mu naime pokazati koliko treba da pretrpi za moje ime. Tada Ananija ode i uđe u kuću, te stavi ruke na njega i reče: Savle, brate, Gospod Isus, koji ti se javio na putu kojim si dolazio, poslao me je da progledaš i da se napuniš Duha Svetoga. I odmah spade s njegovih očiju kao krljušt, pa progleda, ustade i bi kršten, i primivši hranu okrepi se. Nekoliko dana proveo je sa učenicima koji behu u Damasku. I odmah je propovedao Isusa po sinagogama da je on Sin Božji. A svi koji su slušali divili su se i govorili su: Nije li to onaj koji je u Jerusalimu upropastio one koji prizivaju ovo ime, i zar nije ovamo došao da ih svezane povede pred prvosveštenike? A Savle je bio sve jači, izbunjivao je Judeje koji su stanovali u Damasku, dokazujući da je ovaj Isus Mesija. Kad prođe više dana, dogovoriše se Judeji da ga ubiju. Njihova namera, međutim, data je na znanje Savlu. Oni su pak pazili na gradska vrata danju i noću da bi ga ubili. Ali njegovi učenici uzeše ga i noću spustiše u kotarici preko zida. A kad dođe u Jerusalim, pokušavao je da se pridruži učenicima, ali svi su se bojali njega, jer nisu verovali da je učenik. Tada ga Varnava prihvati, dovede apostolima i kaza im kako je Savle na putu video Gospoda i da mu je govorio i kako je u Damasku slobodno istupao u ime Isusovo. I sa njima je ulazio u Jerusalim i izlazio, istupajući slobodno u ime Gospodnje.
Govorio je, prepirao se sa jelinistima, no oni su nastojali da ga ubiju. A kada braća to doznaše, svedoše ga u Kesariju i odatle poslaše u Tars. I tako je crkva po svojoj Judeji, Galileji i Samariji bila na miru, podizala se i živela u strahu gospodnjem i umnožavala se potporom Svetoga Duha. Petar u Lidiji i Jopi. A kada je Petar obilazio sve, dođe i k svetima koji su bili nastanjeni u Lidi. Onda nađe jednog čoveka po imeju Eneju, koji je uzet 8 godina ležao u postelji. I reče mu Petar: Eneja, Isus Hristos te isceljuje, ustani i namesti svoj krevet. I odmah usta. I videše ga svi stanovnici Lide i Sarona, pa se obratiše Gospodu. U Jopi pak beše jedan učenicima po imenu Tavita, koji prevedeno na grčki znači Dorka, gazela, ova beše puna dobrih dela i milostinja koje je činila. U one dane razbole se i umre, okupaše je i metnuše u gornju sobu. A kako je Lida blizu Jope, učenici čuše da je Petar u njoj i poslaše k njemu 2 čoveka moleći: ne oklevaj da dođeš do nas. A Petar usta i ode s njima. Kad dođe, odvedoše ga u gornju sobu i pristupiše mu sve udovice, plaćući i pokazujući donje i gornje haljine koje je gazela radila dok je bila sa njima. Na to Petar izgna sve napolje, kleče na kolena i pomoli se Bogu, pa okrenuši se mrtvom telu, reče: Tavito, ustani. A ona otvori svoje oči i videvši Petra, sede. Tada je on pruži ruku i podiže je. Zatim dozva svete i udovice i pokaza je živu. Ovo se razglasi po svojoj Jopi i mnogi poverovaše u Gospoda. On pak osta više dana u Jopi kod nekog Simuna Kožara.